Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Minimalna cena rada za 2025. godinu iznosit će 53.592 dinara, što je za 13,7% više od minimalca za ovu godinu, dogovoreno je na današnjoj sednici Socijalno-ekonomskog saveta. Saopštavajući novi iznos minimalca, premijer Miloš Vučević je rekao da je ovo prvi put posle 6 godina da se odluka donese kroz dijalog na SES-u, a ne da je vlada Srbije donosi jednostrano. Zarada prvi put pokriva minimalnu potrošačku korpu, istakao je on. Ministar je podsjetio da je 2010. godine minimalna zarada u Srbiji bila samo 15.700 dinara. Naveo je da se vodilo računa da se ne ugrozi rast bruto društvenog proizvoda, rad poslodavaca i da se ne ugrozi broj kompanija, radnih mesta i budžetska i fiskalna stabilnost, kao i da se ne zaustave najveće investicije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić pozvao je naučnu zajednicu da učestvuje u diskusiji o projektu Jadar i da iskaže svoje mišljenje potkrepljeno činjenicama. Želim da otvorimo diskusiju i čujemo strahove, rekao je Vučić na sastanku sa predstavnicima naučne zajednice o tom projektu. Ministarka nauke Jelena Begović najavila je da će se uspostaviti digitalni portal i mobilna aplikacija za praćenje životne sredine. Vučić je naveo da su pred nama gotovo dve godine za široku i utemeljenu raspravu, ističući da državi ne pada na pamet da ulazi u projekat Jadar bez saglasnosti naučne zajednice. Dečak, star 15 godina, tragično je nastradao u Bečeju kada ga je drugi dečak pregazio automobilom dok su snimali video za društvene mreže, objavio je lokalni portal Moj Bečej. Dečaci su navodno zatekli automobil Golf 4 sa ključem u bravi koji su protivpravno otuđili i pokušali da naprave video snimke za društvene mreže. Dečak BT 2009. godište je tragično nastradao, a drugi dečak je pobegao sa mesta nesreće. Policija je potvrdila da je drugi dečak prvo pobegao, ali je ubrzo pronađen. Kako drugi dečak nema ni 14 godina, on je krivično neodgovoran i ne podleže krivičnoj odgovornosti, te su obavešteni tužilaštvo i Centar za socijalni rad koji će preuzeti dalje mere u skladu sa zakonom. Na platou mesne zajednice Stari Banovci 31. avgusta od 9.30 do 18 časova održat će se likovna kolonija pod nazivom Dunav u boji i stihu. Ovu manifestaciju organizuje Udruženje stvaralaštva u kulturi Podunavlje, koje je ove godine prvi put okupilo umetnike i stvaraoce iz različitih oblasti. Koloniji će prisustvovati veliki broj slikara, vajara, pesnika i pisaca iz svih mesta Podunavlja, kao i Stare Pazove, Beograda, Novog Slankamena i Golubinaca, a pridružit će im se i gosti iz Austrije. Ovaj događaj je odlična prilika za razmenu iskustava, inspiraciju i druženje među umetnicima. Podršku koloniji pružili su opština Stara Pazova, mesna zajednica Stari Banovci, kao i brojni privatnici koji su prepoznali značaj ovakvih manifestacija za lokalnu zajednicu. U Surduku je za ovaj vikend najavljena jedna lepa manifestacija. Naime, posljednjeg avgustovskog dana u subotu 31. od 16 časova na platovu ispred mesne zajednice održat će se vinska šetnja, događaj koji organizuje Udruženje vinara iz Surduka. Istog dana biće realizovano i takmičenje u kuvanju riblje čorbe. Događaj će uveličati i KUD Branko Marković, amatersko pozorište Pepo Krsto, Udruženje žena Jefimija, kao i orkestar Radio Televizije Vojvodine. Prema rasporedu Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine i Crvenog krsta Stara Pazova, redovna avgustovska akcija dobrovoljnog davanja krvi će biti organizovana sutra u Staroj Pazovi ispred zgrade opštine. Dobrovoljni davaoci krv će moći da daju od 8 do 13 časova. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine pozvao je sve koji mogu da daju krv da se odazovu akcijama širom pokrajine, jer su zbog letnjeg perioda smanjene zalihe svih krvnih grupa i to do nivoa od 10 do 30%.
Kako saznajemo u elektrodistribuciji, zbog elektromontažnih radova, sutra 29. augusta u Vojki bez struje od 8 do 15 časova ostaće ulica Save Čobanovića od brojeva 47 i 60 do kraja ulice i ulica Save Kovačevića, parna strana i prvi deo ulice. Srpska pravoslavna crkva danas slavi praznik Uspenja Presvete Bogorodice, jedan od najvećih hrišćanskih praznika posvećen Bogorodici, koji je u narodu poznat kao Velika Gospojina. Za taj veliki praznik ustanovljen je dvonedeljni post. U Grčkoj i Rumuniji ovo je i državni praznik. Vernici masovno posećuju čudotvorne bogorodičine ikone. Posebno je svečano u Jerusalimu, gde se obavlja obred simbolične sahrane Bogorodice. Vreme između Velike i Male Gospojine, koja je 21. septembra, zove se u narodu međudnevnica, kada žene beru međudnevničke trave, hajdučku travu, kičicu, uglasicu i druge kojima leče razne bolesti. Prema narodnom verovanju, taj period je najbolji za branje svih plodova, a tada ne treba sklapati brakove jer mladenci neće imati sreće. Ako se razboli u te dane, teško će se izlečiti. Srpski teniser Dušan Lajović eliminisan je na startu US Opena pošto je poražen od Rusa Danila Medvedeva rezultatom 6-3, 3-6, 6-3, 6-1. Meč je trajao nešto više od 2,5 sata. Sutra promenljivo oblačno i toplo sa dužim sunčanim intervalima, ali nestabilno. Najniža jutarnja temperatura od 16 do 21, najviša dnevna od 30 do 34 stepena. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!